Danas je održana 25. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Lokalni odbornici većinom glasova usvojili su sve tačke dnevnog reda. Na 25. zasedanju lokalnog parlamenta koje je održano u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi, odbornici su razmotrili 21 tačku predloženog dnevnog reda. Razmotreni su i većinom glasova usvojeni rebalansi finansijskih planova za 2022. godinu svih 10 mesnih zajednica u opštini Stara Pazova. Saglasnost je data i na rebalans finansijskog plana Turističke organizacije opštine Stara Pazova, Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, Crvenog krsta Stara Pazova, Centar za kulturu, Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centar za socijalni rad, Predškolske ustanove Radost i Predškolske ustanove Poletarac za 2022. godinu. Na sednici se našao i izveštaj o radu opštinske uprave opštine Stara Pazova za 2021. godinu. Odbornička pitanja su predata u pisanoj formi. 25. sednici Skupštine opštine Stara Pazova prisustvovalo je 40 odbornika i odbornica od ukupno 53 aktuelnog skupštinskog saziva.